Klasično krivično djelo pravite, gospodine. Samo liku, kako ste momci? Što radi? Pa ništa vam ovih.
Allahu Ekber. Assalamu alaikum, šejh. Ostavit ću, ima. This is the commander in chief. Vidimo se polaže račun. Ja se okrenem vamo, on potrči naš, ja ga ufatim kamerom, onaj drugi poslije. To šunja, ja. Po miševi s jedne strane, s druge strane. Zahvala Allah što nas Allah činio da ovakve objekte koji su, znači, trebali imati svrhu i nekad Allah zna imali veću. Znači, početnici ovo, ono zima iza nas, sad ljeto dolazi sofa, prijatna. Allah dadne do zime, oveća se i broj oni koji prihvataju i upute. Ali oni su, Allah im ponižava, Allah, Allah, što ne znam. U sunet smo kanjali se. Maša, ovdje je namaz bio, unutra zaključan. Evo, ovdje spije. Evo, ti, ovaj. Nikako nizor. Ja tu preko ograde nije dao policajac i dođe ovaj otočak, ima me kao da ovoga ključi, otoču ne mu ide. Ma to je Ivo igrač ili nekako? Pa nije ovo igrač, poslali ga da samo ovo otključe i pa. Ma ja. Jer ipak je sramota da tamo spojimo i ovako treba istrajat, znači ove mašne, nima je sramota. Samo istrajat, samo istrajat. Samo većim skupom, u brojku. Ono, uvijek nekoga treba, što kažeš, još povijest. Treba braće još doći. Treba samo drugi da drugi inšala. Aha, veći broj. Šetam se. Gledi gdje se. Evo. Koliko ima? Ima. Ima. Sada što ćeš? Če ne bi rađe? Ima. Ima. Ja. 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 Ja.
prvi put? Nisam. Onako mošak, još jedan? Zapljenili su sve. Aha, jer ima onako mošak manji. Na ovu vodu to. Znači, ja je to sam. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. البكرة 43. يوسف. سورة يوسف. سورة يوسف. 43. قال الله Nastaviš. S druge strane. Nastaviš dalje sam, evo, da kada kaže. Kalu abgasu ahlam, vama nahnu bi ta'vili l'ahlami bi alimin. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. ما شاء الله. بسم الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زحوالا نيقى سلاويما نيقى وليشامو njemu se subhanahu wa ta'ala istinski pokoravamo, od njega dželle še'nu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, ta je upućen. Koga on dželle še'nu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. Zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari po din jesu novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa salam. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi kad jama'ana fi bejtin min bujutillah. Allahu zahvala koji nas je okupio ba'da salatil asri, nakon ikindijskog namaza, u jednoj od Allahovih kuća. Naziv koji dovoljno sam po sebi kaže čije su, za koga su. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muflihin muhtadin. Zaista Allahove kuće obdržavaju oni koji vjeruju u Allaha subhanahu i onaj svijet i klanjaju namaz ispravno. I kameti sara, održavanje namaza onako kako mu priliči, znači uvijek u njegovo vrijeme, u vakat, sa erkanima, sa ruknovima, sa vađevima, to je i kameti. Taj namaz da ima svoj, znači plodove koji daju zekat i koji se ne boje nikog do Allaha subhana. Za takve se nadati da budu upućeni, da budu spašeni, da in Allah subhana. Znači ovdje vidimo počast koja je data da Allahovu kuću obdržaje onaj ko dostojan je. U ovom vremenu, kad zaista je mali broj robova koji poimaju i razumijevaju bitnost ovakvih dersova, bitnost oživljavanja ovih kuća koje su namijenjene za ibadet, da imamo te momente i stene za koje ćemo, inša Allahu Teala, biti nagrađeni na sudnjem danu. Kada će ovakvi pojedinci i skupine koje su krenule da ožive din koji je određen način uvijek bio i bit će, ali da na jednom mjestu gdje zamre dođeš i budeš ti prvi koji otvara vrata mesčida, koji kažeš i tvoje mjesto u mesčidu ima i svim robova Allahovi, i da nađeš strukturu oni koji nisu svjesni kad kažu izađi, hoću da zaključam. Nisu isti Allahovi ovi, nik mogu biti. Oni koji pozivaju Allahu i oni koji odvraćaju od innal ladina kafaru wa yasuddun an sabilillah wal masjidil haram. Onaj koji ne vjeruje i koji odvraća od hramova i od Allahova puta, znači Allah stavlja da su ti takvi, ne može vjernik iskren odvraćat ljude od mesčida. Poniženje vallahi u prošloj sedmici, ono što smo vidjeli pred mesčidom, kako je 5-6 ljudi u strahu stoji pred mesčidom, nije im jasno šta su uradili, skupina unutra, oni zaključali stoji, ne znaju šta će se dalje. Vidi se na likovima njihovim da su stranci, ne znaju šta hoće u svojim postupcima i nijetima, do ništa drugo nego prevareni od iblisa. Zato moment kad smo samo stavili ruku na vrata i otišli odatle, bez selama, bez ista, dovoljno govori takvima da nisu dostojni da brinu ovim mjesečima. Njihove spletke i odvraćanje zaista nisu svjesni težine onoga što čini. Mi smo svjedoci godinu dana gotovo ovdje kako na određen način šeitan i iblis želi da ova skupina ne sjedi sad ovdje. Ali kako god je pokušavao, šta se na kraju? Da masa i narod na kraju zima iza nas gotovo već. Znači dersovi i ono što je uputa će ostati, a ključaraš će umirati kao i drugi, pa će vidjeti svako svoja djela.
Zato zahvaljujem Allah subhanahu wa ta'ala što nas učinio da na određen način nismo u njihovoj situaciji. Da nas Allah stavio u drugoj skupini. Oni koji uči Allahov govor riječi da bi se okoristili od toga. Sa nama je surat Yusuf, poglavlje koje je Dželle šanu istakao Muhammedu alaihi salatu wasalam i njegovu ummetu da bude ibret i pouka kroz vremena koja će dolaziti do kijametskog dana, kako na pravom putu ima prepreka, kako šeitan napada odabrane ljude, kako im prilazi raznim spletkama i kako spletka na kraju padne i propadne, a uputa i pravi put nadvlada i nadjača one koji su u zabludi. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas učinio od onih koji uči Allahovu riječ, koji tragaju i tragaju da nađu ibret i pouku da im bude od koristi. U ajetima koji slijede proučenim imamo moment u kome se obistinjuje to zašto je Allah dželle šanu odabrao Yusufa alejhissalatu vesselam i dao mu posebnost kad je u pitanju tumačenje snova. Da je na kraju vladar bio prisiljen da traži tumačenje koji je na određen način stavio Yusufa na određeno vrijeme u zatvor da se riješi problema, misleći kad ga stavi u zatvor sve će biti kako treba. Naprotiv, Dželle šanu dolazi njem san u kome on vidi nešto nejasno i krupno da ga čeka. I stoji kad nekome nepravdu učiniš jednu riječ da mu kažeš kako ne valja, ako je čovjek osjećao grižu, ima mehanizam, nisi rahat dok se to ne, a doli da ubiješ nepravedno čovjeka, da ga zatvoriš u... Da moraš posljedice imati, Allah subhanahu wa ta'ala, takve ljude koji prkose, znači nepravdu čine drugome, budu događajima razotkriveni. Tako i same riječi u objavi, kada je rekao Melik, u objavi kako kaže Dželle šanu, وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع إجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون كذي ركو ملك يا سم فيديو أسنو سدم debelih krava kako jedu sedam mršavi i sedam klasova zelenih, a drugi osušeni. Ja ejuhel mele, o skupino, protumačite mi, ovo mi je nešto nejasno. Ako znate, tumačiti sam. Dolazi moment u kome se onaj koji je trebao upravo da spomene Yusuf da je u zatvoru vladaru i neke detalje, već je on prethodno podučen i znao je da Yusuf tumači snove i htio je, i ovaj ovdje ajet potvrđuje da Yusuf a.s. kad je mu je napomenio nije zaboravio na Allaha subhane, ali mi je htio staviti do znanja da kaže vladaru da je u zatvoru i da na određen način bude od onih koji će znati koga je stavio u zatvor. Jer u ajetu koji slijedi qalu adghasu ahlam, kažu to su snovi, u njima je nešto izmiješano. Nije nam jasno, nejasno. Ahlam, kad se nešto izmiješa, imamo sliku nejasno pred sobom, zove se san, znači koji ne moraš lako da protumačiš. Al-ahlam, wama nahnu bi ta'wilu al-ahlam bi alimi. Mi takve snove ne možemo tumačiti. Nismo mi oni koji znamo o tim snovima. Wa qala alladhi najja minhuma. Onda je rekao onaj dvojice, jedan što je spašen, jer jedan već bio obješen i ptice su ga jele, a ovaj što je ostao, šta kaže tad? وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امه وذكر وذكر prisjetio se nakon koliko vremena. Koga se prisjetio? Yusuf alejhiselam, ono što mu je rekao da ga spomene. Ana unabbiukum bi ta'wili, ja ću vam vas obavijestiti o tumačenju toga. Fa arsilun, pošaljite me, dajte mi znači mogućnost da odem da tražim od Yusuf alejhiselam upravo tumačenje toga. Pa je rekao Yusuf, ejuha siddiku, eftina fi seb'i bekaratin siman, jekuluhunne seb'u nijaf, wa seb'i sumbulatin khudrin, wa ukhara jabisat, la alli arđu ila nas, la allahum ja'lamun. O iskreni Yusuf! Znači ovdje ga je nazvao nadimkom, jer je vidio da je onaj san što je prethodno protumačio da je jedan obješen ostao živ, znači moment dokazalo se da je istin. Kaže, poziva ga tim nadimkom,
ti što istinu govoriš, reci nam i za ovo šta je sad. Jer obično tad, kad ljudi sve obi, onda se vraćaju učenu čovjeku, Allah, dogodilo se tako. Znači, zbog nekih događaja, Dželle Šanuhu otkriva, on zbog ovoga vidio da ovaj obješen, on ostao živ, naziva ga tako i poziva, kada Jusufu, ejuha siddih, o ti iskreni Jusuf, eftina, daj nam odgovor, daj nam fetvu fi seb i bakarat. U sedam krava debeli, kako jedu sedam mršavi, i sedam klasova, zeleni, a drugi osušeni, la'alli yarju ila nas la'allahum ya'lamun. Da odem ljudima i kažem da oni znaju šta se. Znači ovdje Jusuf a.s. znači dobiva momenat kojim se vraća. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadaruhu fi sumbulih illa qalila mimma ta'kulun. Subhanallah. Da je bilo nečega na srcu da kare, o Allah što nisi me spomenuo, neću ti kazat san, reci mi ovo uslovio. La odmah, kaj tako ti je tako i tako. Allah ga podučio, nema kri, mora da poduči i prenese ono što mu je dato i odmah daje odgovor. Kale tezraun seb asinin, kaže sijat ćete iz, znači sedam godina uzastopno, fama hasadtum fadaru, pa ono što uberete, zadržite to fi sumbuli, u klasovima, osim ono što uzmete da jedete. Znači sačuvajte, nemojte sve, osim ono što jedete, zadržite ovo, neka čeka svoje, jer će imati momenat. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad. Nakon sedam plodnih godina, sedam teški, shidad. Neće rađati, neće biti to. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna. To što ste zadržali za njih, to ćete pojest. One će pojesti sedam godina, gladni sedam oni rodni. Znači ovdje ljudi sad često se olakome da dođe suša 10 godina da nešto ne rađa. Allah subhanahu wa ta'ala može dati nekad da ne daje plod zemlja, da ljudi siju, ali da ne daje, da se uvjere u znakove koje Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja. Ovdje Dželle Šanuhu iz mudrosti otkriva da je moć u njegovoj ruci Dželle Šanuhu i da će se dogoditi način što Allah propisao. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Znači pojest je sve to osim ono što ste od malo, znači ostavili i sačuvali. Summa yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun. A onda će doći godina, summa yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun. A iza te godine nam doći će godina u kome će Allah subhanahu wa ta'ala spuštati bereket i kišu. I Allah subhanahu wa ta'ala znači da će da ljudi se napoje i da nakon žeđi i svega se vrati ponovo na stanje kao da je znači bilo prvobitno. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun wa qala al-malik tuni bih. Fa je tad rekao vladar dođite mi s njim. فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوه. Pravda, ovaj detalj kada je vraćen i kada je vlada rekao dovedite ga, kada je došao poslanik, znači onaj koji je trebao da ga irgi ila rabbi, kada vrati se vladaru i pitaj ga o stanju žena, onome što se dogodilo, ma balu nisvati lati katana ejdijahunna, ona skupina žena što se porezala, pitaj ih o tom događaju, šta je to bilo. Znači ne želi da inna rabbi bi kejdihinna alim. Jusuf a.s. osjeća da je nepravda zatvoren. Nije stvar da vam kažem sani, budem izveden ponovo i na kraju na određen način da budem od onih koji je potvoren. Jer ta potvora osjeća se čovjek. Nije cilj u tome, a on zna znači da je proveo vrijeme nepravedno u zulmu i nepravdi od strane vladara. Pitaj te koji su uzrokom bili da ja budem sad tu. Šta je to? Šta se to dogodilo? Znači ovdje Dželle Šanuhu hoće da Jusufa izvede iz zatvora ponosito. Da izađe u onome što mu pripada. Qala ma khatbukunna idh ravadtunna Jusufa an nafsi. Šta je to bilo kad ste govorili o Jusufu i kad ste htjeli o njemu pravo da? Znači sebi ga pridobijete. Wa innahu la min as-sadiqin. A zaista je on iskren. Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Rekla su sve te, ne znamo o njemu ništa ružno. Znači Allahu se vraćamo da nismo o njemu ništa mi kazali ružno. Qalat imratu al-aziz al-an hashas al-haq. Sad je došao od momenta treba otkriti stvar.
danas je, znači dokazuje da je istina istinom, ena ravetuhu an nefsi. Ja sam prema njemu, znači htjela da učinim ono što sam htjela, va innahu la minasa, on je istinu govorio. Znači on je potvoren nepravedno, dalike li ja'nama anni lam akhunhu bil ghaib, da bi se znalo da ga ja nisam, znači, u tajnosti htjela zavesti, va anna Allahe la jehdi kejdi l'hajinin, jer Allah neće uputiti one koji su nepravedni. U predaji da je prihvatila Islam, da, nakon ove priznavanja te, znači da se vratila uputi, da je bila od onih koji je vjerovala, وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُّوءٍ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Ja sebe ne pravdam, znači nego korim sebe, zaista je čovjek sklon onome što je nevadalo, osim onom kome se gospodar njegov moj smiluje, zaista moj gospodar onaj koji puno prašta, koji je milostiv. Znači ovim događajima vidimo detalj da Allah subhanahu wa ta'ala potvoreno, znači pomogne mazluma, onome kome nepravda učinjena, da ga uzvisi, da onoga koje je prkosio nečim ponizi, vrati vladara, znači u poziciju, da na određen način prizna i povjeri da ima neko ko zna više od njega. Da mu ne koristi što je na vlasti, da, jer kad se uvjeri čovjek da se san događa, da se stvari ostvaruju onako kako je on, i da je ono što je rekao čovjek, znači, Jusuf a.s. kao poslanik, zato ovdje vidimo, znači da nikako nije mogao vladar bez istine, bez upute, i dan danas, svi događaji, istina i vladar uvijek imaju sukob. Vladar prkosi, istina pobjeđuje. Vladar prkosi, istina pobjeđuje. Vladar prkosi, istina. Vladar se mijenja, Allah ga ponižava, dovodi drugo, a istina ostaje istinom. U svakom vaktu i vremenu, znači ima sunnatullah da Allah subhanahu wa ta'ala štićenik pravde, štićenik onoga što je, i da Allah subhanahu iz mudrosti ne može se dogoditi da nevjernici nadvladaju vjernike, da iskreni budu poraženi nad lažnim i obratno, jer to ne bi onda ne bi se vidjelo šta je pravi put. A to što prođe nekad dugo vremena, što neke stvari moramo otrpiti, hadihin ajr, ana insan yu'jar wala dalik. Čovjek će biti nagrađen zbog toga što je podnio u tim periodima iskušenja, i zato zaista ovim, znači porukama Jusufa alejhiselam i iskušenja zatvora i nečega, vidimo čvrstinu u dosljednosti istini. Nije stvar izaći iz zatvora, stvar je bit na uputi u zatvoru, mimo zatvora, braniti istinu. To je ono što Allah subhanahu wa ta'ala gleda u srca svojih robova i na tome se zaista čovjek dokazuje. Kad je u mogućnosti, znači, da izađe iz zatvora, kaj la, neću. Allah zna, nama je došla vijest prije koliko godine dana da neko Arabi kaže neće da izađe iz zatvora dok kralj ne prizna da je sve napravljeno za tvoje. Kralj je već umro, šta se dogodilo? Neće iz zatvora kući. Hoću da nam Allah presudi, dok ne priznaš da si nas nepravedno zatvarao, tražiš svoj hak na sudnjem danu, ubij me što će raditi. Ola krupno, ne, ti si me odvojio od porodice, ostavio si me u poziciju, obstužio si me javno pred svima i da ti ja prezijem, ne, hoću da priznaš grije na ovom, bolje ti je ovdje nego na sudnjem danu. Ola, to je istina, čovjek kad ga povrijediš, kad prema njegovom, znači, čovječnosti, ponosu udariš, onda to je moment krupne uvrede, treba, znači, oprostiti, prijeći. Zato zaista, zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala da čovjek bude od onih koji uviđa da istina jača od laži. Da čovjek osjeća, znači da Allahova je pomoć neminovna onima koji su na uputi i da svake spletke ne, znači mi to svako u svom svakodnevnom životu možemo dokučiti. Što smo bliži ibadetu, istini, predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala, sve lakše dolazimo do, i sve šeitan gubi veću, znači gubi bitku pred nama. Što smo slabiji imanom, šeitan nam bliže. I zaista u dolasku do cilja čovjek treba se imanom uvijek naoružati i biti spreman da bi, znači, šejtanove spletke bile donje i da Allah subhanahu wa ta'ala bude štićenik u putu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da inša Allahu ta'ala budemo oni koji će na uputama poslanika alejhi salatu vesselam naći ibret i pouku, koji će se okoristiti od događaja prethodnih poslanika alejhi salatu vesselam, ojačati imanski i ustrajavati u davetu i pozivanju na Allahov put, i da inša Allahu ta'ala ove lagane spletke koje nas okružuju u davetu ne budu ništa drugo nego nagrada nama i sutra dokaz nakon koliko godina kako će davet selefa i prethodnih generacija ojačati, i da će se ljudi stiditi i čuditi otkud da pravi mermer na mezaru i da pravi, da zaključava džaviju, da, znači da dođe generacija koja će im spominjati po ružnom. A zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala što nas učinio, znači od onih koji tragaju za uputom i trude se da žive i rade u skladu sa tim. Qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
kažemo vam rečima namaz, subhanu, oprosti i nama i vama. Uvede nas u petak, inša Allah, u hajir, bereket, dan odabran. Ponovo vas pojedinu u desu, inša Allah, u većem halki, inša Allah, da inša Allah. Po nagrade ove momke što su prošli put i ovo nekoliko sedmice, znači bili ustrajni, jer zaista je veća počast kad sam se nađeš, kad nekad nema nekoga, imaš veću nagradu nego kad je prema muci i zasluzi, inša Allah, u tjela. Temima, inša Allah, u raspravi, koja je tako prijatna sa Išerićem, i on, inša Allah, dođe na CD, da se dadne nekim imamima, nećemo, to kad neko istjeruje iz mesecida i kad mu kaže ko si ti, šta sam ja, što si, ko si ti ovdje, roba Allahu alhamdulillah, ko si ti, ja rabbi, što istjeruješ iz mesecida, to su teške, znači moment u kome imam, došao iz Mekke juče, ja rabbi, bio na hađu i došao da vratim na mesecida i stoji gleda. To su odgovornosti, valja ti Allahu doći robe, umjesto da pozivaš sa ulice bojrom, ahlena marhaban, vidio je istinu, vidio je Mekku, vidio Medinu, obavio hađ, da se vratim u staro, la, Allah poremeti inša Allah tako izgleda. Jutro skuhali da su bili onda pred centrom, Šljivo i ostali koji su tamo snimali kad smo prolazili autom poslije, iza tabarskog mjeseca uzeo telefon, da šta se događa u Carevoj. Oni su poslali dvojicu, trojicu, kasnije gore idu preko čaršije, jedno, dva, tri čovjeka prema Međlisu. Kako su jadni, kako vide da se bore protiv nečega, jel mi nekom tražimo ovdje nešto, jel mi ovdje šta radimo? Sjedimo u Allahovoj kući, da im bude počasten prijatan prizor da ga vidi sa ulice, kamo ništa više. Zato zahvala Allahu subhanahu ta'ala na uputi i na hajeru. Ko ima neko pitanje, neće ga Allah vas učiti. Sada kumula. Janov Štalem nije s nama, kaj spavam se od dva sata poslije ikindije. Ako mogu ste da posle povodne, ali bio uz nas, od podne do ikindije, prijatno umeđili smo. I drago mi da bio s tobom kontaktu poslije, prijatno. Kaj bili smo s Abdul Međidom, rako alhamdulillah, da ne bude sinoć, nije nam stalo da drs razvoja, nego da spaja. Muazzam, na, hajero. Alhamdulillah. Dio, falom. Bismillahirrahmanirrahim. Molim Allah i Jeršanu da šeha Jusufa nagradi velikom nagradom, da mu podigne stepene neoba svijeta, da mu poveća blagodat ihlasa, ilma i sidka i svih osobina koje Allah voli. Amin. Za ovaj trud i istrpnost. Ja bih samo da navedem nekoliko pouka, jer ovo čovjeka inspiriše da vadi pouke. Allah voli ovi koji razmišljaju. Vidimo da iznošenje tumača od strane Jusufa alejhissalatu vesselam, Jusuf alejhissalatu vesselam je iznio njemu odmah 15-godišnji ekonomski plan. Da halal će mi šeha ovo unaprijed, jer to ajte dolaze iza. Kad je došao Jusuf, kad kaže postavi me za rizničara, ja sam tome učen i znan. Ovo braće uzmano radi pouke da ovo nije holost, kad čovjek zna čemu je učen i da ono me kaže postavi me tu, ja sam učen tome i tome. To je jedan veliki edeb onoga što je čovjek svjestan svog kvaliteta, svoje odgovornosti. I pokazuje tu u praksi kad ga je postavio zrinčara i kad ga je Allah počastio kad su mu na braća roštinu jeli hranu. Znači, da bi došao do toga, morao je da se odgovi na iskušenjima, to je sudbinski bilo da je morao pružiti iskušenje. Allah je šanuhu da učini sva nama iskušenja, da budu uzrok naših odgoja i oprosta grijeha. Amin. A ja rađu, šehte bi ali. Ovo je maša Allah posmatra prijatno. Alhamdulillah. Sam u kapu. Mi smo muslimani, još sam da rekao iz veze, mi smo muslimani. Kada djeca nas je, jer nas ne poznaje. Gdje ako me zima stavimo ovu? Ne. I na ovu to. A dvemo sam u kapu da se ne smije u kapu. Kazali smo pitanje, reći što je. Alhamdulillah, nekada je spokoj u šutni, ne mora uvijek riječ biti odmah. Malo drugi, o tako. Alhamdulillah. Dan je uplivo u vode. Da, ali mi je malo pa evo prispoje sad, propalo ga je, ali hajde. Kaže ubačeni, znaš neka riječ, čovjek ne pridaje pažnju, zbog te riječi, to je šupan, onaj Admir, ne vidim ga isto,
neke uvredne riječi svjesno uputi čovjeku, a to ne odgojno, nego baš da ga poniziš. Znači, boja se Allaha subhanahu wa ta'ala čovjekom, zbog tih riječi kad Allah ga ne ponizi, pa da kasnije kaska 5 godina zbog jedne riječi. To su neki detalji prema vratu. Znači, muslimana, ne smijemo ovo ružno misliti. No. Imam primjer, kad sam skoro s jednim bratom iz Enci koji je bez brade, brat džematlije iz Enci lijepog ahlaka, Allah najbolje svako poznaje. Išao je sa mnom za Sarajevo, sam ja vodio s njim djecu i vratio se s njim. I on meni kaže, ja znam da je osnova i obaveza da je osnova ko muslimanu mislim nije. Ako širiš loše o muslimanu, Allah će te staviti na to iskušenje. Ja sam kad iskusio na svojoj koži, brat sebe spominje. Ja sam, kaže, nešto kliknuo protiv muslimana, Allah me odmah iskušao nakon toga. Subhanallah, tako smo u muhabetu i došlo do toga da je on to kao primjer spomenuo svoj lično. Tvoja pitanja je še? Jesi čitao na tefsir? Ta'ir? Kula insanin elzemnahu ta'irahu fi unuqe. Nije ptica nego? Zaklava je. Reci, odakle je taj momak? To je Sirijac jedan, pa sam njemu govorio za ovoga, za Rijasa tamo, pošto nema, oni ništa ne radi na ovome, da se drže predavanja i to, naročito zato što su oni Sirijci, pa im je arapski maternji jezik. Međutim, ništa mi nije odgovorio. Vjerovatno tamo im ne daju ili nešto, uglavnom... Pa kada je kod kuće, zatvore ga pa šeh u kući mora biti. Pusti pritvori, koji je to vakar došao, ja mislim da u lemu drži da mu straža na kući stoje koji je posudat po selefu, da ne bi izlazio, ne daju im hutbe da drže i tako. Ali blago nam, znači bez obzira na sve to, uhude, alhamdulillah, će biti ostetiji. Ja. Jela, mes muke, kako se zove? Ali. Kako? Adi. Ali. Ali. Ali još nešto da ja, da vam daš izum da idem trebam u Zenicu. Hvala s tobom, hvala. U psihologiji se to zove percepcija, za posmatranje, osmatranje, zapažanje. Pa tako da znate, braćo, ja sad trebam za Zenicu halaltem, tražim sam izun. Ja vas selamim, assalamu alaikum wa rahmatullahi i znajte da ste u mom srcu mnogo bolji od mene. I ja molim Allah i Jeršanu dok sam živ za vas svi. Allah da nas smiluje, braćo, da nastavi bolje društvo od ovoga. Bili smo zajedno, tako poslije ono predpodno. Ja sam računao da bude s nama i pozvao ga. Računao si možda ja krenut na put, ali ja sam nisam na srcu da putujem. Jer ima možda si krenut, možda neće, a posti kao možda, možda neće doći neki Indiju. Tako da je rekao uzo. Nećemo da ga ulazimo u... Ne. Braće, halaltem... Da, ja mi reći, ja vas tomo, a dok si se hajerom. Ako čujete da sam preselio, ovo se ne razgovoriš. Ja vas odužujem. Da, mogu i odsrtu s tijak uvijek. Braće, dobra, selam ovaj. Selam, ovaj. Selam, ovaj. Allah je odokon. Lopate se spremne, ja. Zari ti lopatam, Zagrš. I hvala ime Svetanovića. Pol kubika odmah, jada. La ilaha illallah, sluče je prizor. Hoće da vidu lice od oca. Ali je ženaza u hajru. Kad ima priliku čovjek ima ženaza od hajra. Na srce čovjeka prijatno. Ostavi trag i ders. Meza kopat iz to. Znači, biti sa kontakt mrtvog ispraća, to je sunneta. Ženaza je opomena živom. Žali se, šej, što si spominjao prazna zvona. Ko? Pa na Srbiji. Aha. Kako je ova jamalca? Bihajeva.
prošli petak, rekao bi će Sarajevo bliže Batići. Da, ide u jači su. Sava ide, aha. Jeska doda gaz. Kad smo na... Jučer. To jača sam dopusnim punjenima, kada je toliko stiž. Da, jače smo prošli kroz zavideći planđe naziv, krenuli ovdje ranije, kad policajac zaustavlja neđe nekoga. Troško zaustavio, mi prođemo, preteknemo, tako ona... Oni su kasnije se okrenuli, kod su pošli, mene na petli čekao ovaj, kako ime njemu, Fahrudin, ponio mi tablice iz Maglaja, ja ne idem ka Maglaju. Sad on priča telefonom, mi smo stali koliko koji minut, kad oni dolaze. I da krećemo, kad on iće, hoći nešto. Gleda u papir nešto, pa kaj preteko si gore na liniji, kraj policijske kontrole. Što ja imam s vama? Pa kaj nisi trebao pred nama, bre? Što mene briga za tvojim putevima, jel? Paru viće ostavi, on mora stići, ode ovam, odvoji ga tamo, vraća dokumente, hvala. Ja sam bio u Bočini koliko 2 godine, ja sam neđad. Kola, hajer neđad, ali možda to ustaška voda, žena s njim, prva, pa ono će biti da. Ali baš ona petlja onda gdje su ubijali, gdje su, Žepče inače. Allah im ponizi, jer su ovdje zaista napravili, ja sam prošao 4, možda 5 do 10 najmanje puta onom relacijom gdje je Enver ubijen. Bile su patrole, bile su nešto. Prije sam išao preko Vareša, preko ove gore planine. Kasnije čim je dole Žepče otvoreno, išao sam dole. Jesu kontrolisali uvijek, jedna rampa, druga rampa, trampa. Da bi nakon koliko kažu šef Enver ubijen. Ali je činjenica da se tu dogodio događaj. Znači da su nevjernici. Ebul Haris nas posjećivo u Zenici, bio prijatno. Viče im da držiš hutbu gore u Ketibi, da dođeš. Ona vi ste u odredu, gore mi imamo dole Balkan. Izašao jednom, ti će držiš hutbu, ja nisam držao. Ali im uvažavao prijatno, Ebul Haris. Supruga njegova će sad za ovim, kako ga zovu? Iz Lid, trgovac. Stari je Hul Hamze, ti znaš, kako ime njegov? Ovaj vlad, otac se odio. Supruga Harisa za njim sada. Kako ga ne znaš, Allah ti dao pamet. Komčija tvoj što nekad oko kola hoda i tako. Koga imaš do Hamzu i onoga? Ovo je mali, cilj, da. Kako ga zovu? Arab. Musliman. Kuran je nas pao, očigledno nije dobro, kaj je bomba. Na, pošao u Libiju, vratio se. On je oženio poslije od ovoga Harisa. Allahu akbar. Ko je rekao ne djelo? Da su zvono neko uzeli teško koliko... Aladin. Ne. U kom mjestu da su ukrali zvono crkve 100 kg, nešto u... Da li u Bakru, u čemu već? Možda da prodaju šeje. Pa ja, trgo je ovo sad. Biće mesin, gosta maraka. Bilo je kuristi od zvora. Allah i dadne poniženje, vola brzo suda. Ovdje je zvonilo, udaralo, sad je lakše malo glaviti. Malo glaviti. Ma da ne, ovako držimo drst, nekad planiramo izlaz u čaršiju, lijepo ga obavljamo. Assalamu alaikum. Evo da s muslimanima sjedinjem u Halki, gdje si ti? Sram. Ja sam u centralu Carevo, u Carevoj džami. I evo ovdje je prijatna Halka, evo nešto ti imaš i Jusuf da kaže. Ko je to? Kenan, bro, Kenan. Kumu selam, rahmatullah. Da, hajer, drago mi da te čujemo, hajer, a? Mašala, mašala, hajer, a bezom, stigo u Sarajevo. Da, hajeran, hajeran, abed, ala stavu, dol. Hajeran, profir, Allahom lakša, ja. Hajer, hajer, budeš akšam u centru, ala stavu. Da, dakle, hajer, kajer, ala. Tad, hajer, kajer, ala. Profir, ala. Hvala.